Blizanci Marko i Mirko Pejatović studenti su treće godine građevinskog fakulteta. Odlučili smo da će to biti građevina i znali smo, bili smo svjesni da će, da zajedno kao kolege, da ćemo lakše provoditi dane, studijske dane. Sa prosjekom 9,94 zaslužili su nagradu univerziteta. I njegov brat, također nagrađeni student, Pejatović Marko. Koliko ste kao brat bratu jedan drugome pomogli? Mi smo veoma slični i kvalitetima, i ličnim i poslovnim kvalitetima. Imajući tako nešto, mogu se lakše radi i uči. Na svečanoj sjednici Senata, rektorka Radmila Vojvodić rekla je da univerzitet, 10 godina nakon pokretanja bolonskih reformi, još traži pravi obrazac razvoja. Trpimo posljedice naglog i stihijski razvijanog i rasparčanog sistema visokog obrazovanja. Nalazimo se u spirali finansijskih dugova i tražimo formule finansijskog modela upravljanja, zapitani da kako, što je kvalitet znanja koji nudimo i kako ga unapređivati. U upravi univerziteta očekuju da će naredne godine biti u plusu. U finansijskom planu za 2015. godinu planirali smo da je pozitivno završimo sa 715.000 eura. Također, kao priča se o razlici od 3 miliona koja nedostaje za normalno funkcionisanje. Ali ćemo imati u startu 2.500 koji se prenose iz ove godine, tako da računamo da će 2015. završena biti u plusu. Koliki budžet samo u ukupnom iznosu očekujete u 15. Pa preko 30 miliona će biti i prihoda i rashoda na Univerzitetu Crne Gore. A univerzitet će od ove godine dodjeljivati godišnju nagradu za profesore. Prvu te vrste ponio je profesor Prirodno-matematičkog fakulteta Vladimir Pešić za objavljenih 15 naučnih radova. Ove godine 2014. Naučnici sa Univerziteta Crne Gore su publikuje više od 170 radova u časopisima koje se nalaze u im bazama. I to govori upravo o kvalitetu naučno-istraživačkog rada na ome univerzitetu. A simpatična braća iz Pljevalja poručuju. Samo pozitivna energija i dalje da se ide. Što bi ti poručio? Dakle, poručio bih onima koji još nisu pisao fakultet da porazmisle o svemu, o svom životu i da zavole rad, da zavole neko zalaganje i ulaganje energije u korisne stvari i na kraju će im se višestruko isplatiti. Pored Marka i Mirka, univerzitet je na današnjoj svečanosti nagradio još 21 studenta sa državnih fakulteta.